Do završetka takmičenja ovogodišnjem play-offu druge lige Srbije preostalo je da se odigraju još samo 4 utakmice. Za raspoložene košarkaše Spartaka, prvi na tom spisku preostalih duela je meč protiv Radnika iz Surdulice, koji će se odigrati u petak 11. marta u hali sportova sa početkom u 17 časova. Utakmica sa Surdulicom je jedna u nizu koja nam je potrebna za ulazak u prvu A ligu. Ne smo još statistički i matematički, nismo još u njoj, ali mislim da grabimo krupnim koracima. Pokazali smo izuzetno dobar karakter i zato sam ponosan na moje igrače kako su reagovali u prošlu utakmicu gde smo igrali u Vrbasu. Pokazali smo da nama te neke sitne stvari ne mogu da smetaju i to je jedan kvalitet koji je retko koja ekipa ima. U taboru muškog košarkaškog kluba Spartak dobro se radi, pa nije slučajno što su Subotičani nanizali 12 pobjeda za redom. Iako su u dosadašnjem toku šampionata izabranici trenera Srećka Sekulovića dokazali da su vrlo perspektivna ekipa i da su sposobni da naprave još veće rezultate, pomoć navijača protiv pretposlednje plasiranog Radnika i te kako će im biti potrebna. Pozvao bih sve navijače, publiku da dođu, da se vrate u halu, da nam pomognu. Mnogo nam znači kada igramo pred svojim publikom. To daje uvek neki novi impuls i neku novu motivaciju igračima i nama, stručnom štabu, da možemo da radimo bolje. Tako da mislim da bi mogli u petak da dođu kogod je slobodan, ulazi besplatan i da uživamo u košarci. Fudbalski klub TSC produžuje saradnju sa veznim igračem Mihajlom Banjcem i potpisuje novi ugovor koji važi do 30. juna 2024. godine. Iako su u nedavno završenom zimskom prelaznom roku za Banjca bili zainteresovani Beogradska Crvena zvezda, belgijski Anderlecht i Češka Slavija, Bačkotopolčani su ipak uspeli da sačuvaju ovog sjajnog 23-godišnjeg fudbalera koji je svojim kvalitetom, odgovornim ponašanjem i odnosom prema radu to i zaslužio. Na startu ovogodišnjeg play-offa Super lige Srbije odbojkaši Spartaka u petak 11. marta bit će gosti Kragujevačkog Radničkog. Igra se na dve dobijene utakmice, revanš u Subotici na programu je u ponedeljak 14. marta, dok bi se eventualni treći meč igrao u Kragujevcu 17. marta.